Računari sa tehnološkim pomagalima omogućit će osobama sa invaliditetom samostalan rad na kompjuterima. Škola je dobila šarenu i govornu tastaturu, što će najviše koristiti slabovidoj i deci sa oštećenim sluhom. Među tehnološkim pomagalima je i takozvani Brajev štampač za slepe. U buduće računar će koristiti i učenici koji uopšte nemaju razvijenu motoriku. Oni će na monitoru Tobi pokretati programe pogledom. U našem novom objektu koji se gradi, koji u martu mesecu treba da bude gotov, postojeći centar za asistivnu tehnologiju, gde će pored ove tehnologije koje će koristiti naši učenici, prvo koristiti i učenici sa smetnjama u razvoju koji su upisani u redovne škole. Pa ćemo mi pomoću servisa za pružanje podrške deci u redovnoj školi, osnovnoj, predškolskom ili srednjoj školi, moći da isprobaju neku od ovih tehnologija. Novu opremu za školu obezbedila je Razvojna agencija Austrije zajedno sa vladom Vojvodine. Uz tehnološka pomagala osobe sa invaliditetom ne samo da će moći da koriste računare, već će imati i više šansi za zaposlenje. Ovo je deo procesa, ovo je deo aktivnosti koji će sljedeće godine, kada otvorimo edukacioni centar za obuku nezaposlenih lica, biti deo tog centra pri obuci i pri stvaranju za lakše zapošljavanje osoba s invaliditetom i osoba sa posebnim potrebama. Računari sa tehnološkim pomagalima biće dostupni svoj deci iz Vojvodine koja zbog nekog invaliditeta ne mogu da koriste obične kompjutere.